Epidemiolog Predrag Kon izjavio je da nošenje zaštitnih maski trenutno zamenjuje vanredno stanje i policijski čas. Popis stanovništva Srbije u aprilu 2021. godine odložen je za oktobar iste godine zbog epidemiološke situacije. Darija Kisić-Tepavčević je objasnila da se nošenje maski na otvorenom preporučuje pre svega u pešačkim zonama. Poznati domaći folk pevač Dragiša Mitić-Gile izvršio je samoubistvo u rodnom Titelu. Najviše milionera u Srbiji je u Novom Beogradu 4969, a najmanje u Vranju 102. U opštini Bač dogodila se teška krađa u kojoj je nepoznata osoba obila sef pošte i ukrala 800.000 dinara.